KUD Branko Radičević iz Stare Pozove od 21. do 23. juna organizuje festival Vidovdanski susreti. Ove godine festival slavi svoj 20. jubilej, a publika će 3 dana moći da uživa u raznovrsnom programu koji će se razlikovati od prošlogodišnjeg. Na Međunarodnom festivalu folklora u Staroj Pozovi igraće se igre iz svih krajeva Srbije, ali i iz Bugarske, Hrvatske i Slovenije. U subotu će nastupiti najmlađi ansambli, dok će u nedelju nastupiti srednja i starija grupa. Festival obećava bogat kulturni program i priliku za sve ljubitelje folklora da uživaju u tradicionalnim igrama i pesmama iz regiona. Krećemo u petak sa Vidovdanskim prelom. Na prelu će učestvati samo pevačke grupe, kako iz naše opštine, kao što su Slavko Gajin i Oku Sveti Sava Nova Pazova. Ugostit ćemo pevačke grupe Zapis iz Beograda, pevačku grupu Akademskog društva Novi Beograd i ugostit ćemo naše pevačku grupu žensku Milojke iz Stare Pazove. U subotu ćemo otpočeti program sa defileom kroz ulice Stare Pazove, odnosno po centru Stare Pazove, a nakon toga od 19 časova u pozorišnoj sali upriličit ćemo otvaranje festivala, a odmah nakon toga i program. Zaista je veliki broj učesnika što iz okruženja, što iz regiona, iz inostranstva i sigurno preko 800 dece će prodefilovati Pazovom u ta 2 dana. Opština Stara Pazova prosto je naš generalni pokrovitelj kao i pokrajinski sekretarijat za kulturu i predsednik opštine će primiti subotu u 17 časova predstavnike folklornih ansambala. Kakav je program, ko gostuje? U subotu i nedelju ćemo ugostiti društva iz Hrvatske Branislav Nušić i Razmetanče Bobov Dol Bugarska, Kraljevačka Riznica iz Kraljeva, Stanko Paunović iz Pančeva, ugostit ćemo društvo Desanka Maksimović iz Celja, naša društva folklorna iz opštine, folklorni ansambl Dukac, KUD Hero Janko Čmelik, KUD Branko Radičević Novi Banović i Slavko Gajin, naravno sve naše grupe folklorne koje će učestvovati takođe na Međunarodnom festivalu.